Redovan termin, vreme za druženje u Hronici okruga na dlan. Još jednom dobroveče ih, naravno pomno pratite i narednih 30 minuta programa regionalne televizije Pirot i danas smo pratili brojne dešavanje i predstojeći vikend najavljujemo sve ono što i nas i vas očekuje. Ono što treba napomenuti, nekoliko značajnih humanitarnih akcija, nekako se čitav grad digao na noge da pomogne Piroćancu Ognjenu Petroviću kojem je potrebno 250.000 evra za nastavak lečenja u inostranstvu. Između ostalo govorit ćemo i o novom programu zapošljavanja i samozapošljavanja koji je namenjen ugroženim grupama. Naime, u gradskoj upravi danas je održana prva prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa koji finansiraju švedska vlada i grad Pirot. Ispratili smo taj događaj u organizaciji pokreta Odbranimo reke Stare planine. U Pirotu će sutra biti organizovan protest protiv rudarenja litijuma i bora na teritoriji Srbije. O ovoj temi kolega Borivoje Petrović razgovarao je sa ekološkim aktivistima. Naravno, to nije sve. Pričat ćemo i o programu obeležavanja 80 godina od oslobođenja Pirota u Drugom svetskom ratu. Rekoh, najavljujemo brojna dešavanja. Ono što je lepo čuti da će Mina Stanković i njen trener putovati na svetsko juniorsko prvenstvo koje se održava u Peru, tako da zaista imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Novi program pomoći pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa u Pirotu. Bogat program obeležavanja 80 godina od oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Sportski centar se priključio akciji prikupljanja sredstava za Ognjena Petrovića. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu Di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. U Pirotu je danas održana prva u nizu prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa. Ovaj projekat realizuje švedska vlada preko svoje agencije za razvoj pod nazivom SIDA. Naravno, učestvuje i grad Pirot. Ono što je važno napomenuti da će prezentacije biti i narednih dana, tačnije u nekoliko termina do kraja avgusta. Da pogledamo šta smo zabeležili danas. U gradskoj upravi održana je prva prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa koji finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA i grada Pirota kojim grad Pirot širi mrežu organizacija sa kojima stvara uslove za nezaposlene za započinjanje sopstvenog posla. Ono što je novina jeste da sa njima smo postali saradnju pre svega zahvaljujući nevladinoj nemačkoj organizaciji HELP koji su partner na ovom projektu. Grad će za ovaj projekat izdvojiti 31.000 evra, ukupna vrednost projekta je 108.500 evra. U okviru ovog projekta biće podržana najmanje 32 mikro i mala biznisa kroz zapošljavanje i samozapošljavanje donacijom opreme za podrške poslovne delatnosti u dva grant modula, ističe Petrović. Od čega će 30-oro dobiti subvenciju vrednosti, odnosno grantu vrednosti od 2.100 evra i imat ćemo dva granta od 3.600 evra. To je prvi deo ove komponente i upravo su ove radionice ovih dana namenjene svim onima koji žele da započnu sopstveni biznis, odnosno koji su već ušli u preduzetničke vode, ali je firma mlađa od godinu dana. Drugi deo priče i drugi deo komponente odnosi se na podršku postojećim poslodacima kroz organizovanje radnih praksi, tako da ćemo da imamo 6 radnih praksi kod poslodavaca koje ćemo finansirati zajednički sa HELP-om, a od toga imat će mogućnost da 3 poslodavca zadrže ta lica koje su na radnoj praksi i da za to dobiju odgovarajući grant u opremi i naknadu. Prvenstvo učešća imaju teže zapošljive kategorije stanovništva koje će do kraja avgusta imati u još nekoliko termina mogućnost da čuju više detalja o ovom projektu. Javna prezentacija projekta u gradskoj upravi je i 26. i 30. avgusta od 11 sati i u sredu 28. avgusta u IT trening centru u Hali Kej.
A organizaciji pokreta Odbranimo reke Stare planine u Pirotu će sutra biti održan protest protiv rudarenja litijuma i bora na teritoriji Srbije. S Aleksandrom Panićem, ekološkim aktivistom, razgovor prepodneva je razgovarao kolega Borivoje Petrović. Koristimo priliku da najavimo protest protiv rudarenja bora i litijuma koji će se održati u Pirotu sutra na Trgu gradskih oslobodilaca u 19 sati. Pozivam sve građane Pirota kojima je ta tema interesantna i koji žele da se i informišu, a i da saznaju šta je to opasno i zbog čega ekološke organizacije listom pristaju na nepotpisivanje zakona o rudarstvu koji reguliše bor i litijum. Neka dođu, biće dosta tih naučno-tehnoloških elemenata, biće i nekih dramskih elemenata, socijalnih pogotovo. Eto, objasnit ćemo šta to Srbija neće i šta je problem u ovoj gorućoj temi leta. Prošlog petka ste rekli, ja ću vas otprilike citirati, ovo nije politički skup, jednostavno je, kako ste rekli, dogorelo do nokti i moraju ljudi da shvate da se bore za svoja pokoljenja. Nemate ništa protiv tehnološkog razvoja, ali jednostavno protiv neke stvari koje su opasne po zdravlje ljudi imate. Da. Nikako neće biti politički obojen skup, nećemo dozvoliti ni poziciji ni opoziciji da skuplja neke poene, da li su jeftini ili skupi, nas se to ne tiče. Biće kritike vlasti u smislu podrške ovakvim projektima, ali toliko da neko iskoristi i zloupotrebi takvu jednu manifestaciju, to nećemo dozvoliti. Tehnološki je problem i to što je ta ruda litijuma, taj mineral jadarit u takvom rasporedu elemenata da se njega veoma agresivno mora delovati i sve one prateće intervencije u njegovoj flotaciji poput jalovišta, transporta, prisustva kiselina su ono što plaši sve u Srbiji pa i nas. Zbog čega nas, reći će neko ko nema tu neku socijalnu empatiju pa kaže pa to je 500 km od Pirota. Pa jeste 500 km od Pirota, ali to otvara jednu veoma opasnu mogućnost da se kada jedan projekat pođe, znamo kako to dalje institucionalno funkcioniše, ti projekti počnu da dešavaju svuda po Srbiji, svuda po Balkanu i nigde ni u svetu ne treba da se tako nešto desi, znajući kakve su oni problemi imali u Australiji, u Papui Novoj Gvineji i koliko je ta firma ozloglašena po pitanju nepoštovanja i ljudskih prava i ekoloških normi. Ne želimo jednostavno da se to desi ovde, do trenutka kada budemo bili sigurni da će država preko svojih ministarstava, rudarstva, energetike, ministarstva zaštite životne sredine, moći da takve stvari kanališe i drži pod kontrolom, sada vidimo da to apsolutno nije slučaj i da par ljudi u Srbiji sa političkih govornica govori o nekom benefitu, dok čitava naučna zajednica govori o štetama koje će se desiti Srbiji. Pominjete tu naučnu zajednicu, stručnu javnost, kako se to kaže, mnogi pokušavaju da pobiju neke istraživanja, neke naučne radove, to vam smeta? Pa to se evo dešava zadnjih par dana, od kako je na razgovoru u Zvorniku jedna gospođa iz naučnog tima Dragane Đorđević, takođe je naučna saradnica, prezentovala rad koji je prošao godišnju proveru u najprestižnijem časopisu naučnom u Evropi i objavljen je naravno tamo. Sada imamo par naših naučnika i ljudi zapošljenih u Rio Tintu sa u debelom sukobu interesa koji to pokušavaju da opovrgnu i da taj naučni rad negiraju, što je jednostavno nonsens i čemu se smeje vjerojatno čitava evropska naučna zajednica, da iz iste zemlje odakle jedan perfektan rad objavljen, neko sada pokušava da ga pobije i to baš zapošljeni u firmi protiv kojih rezultati te stručne analize govore. Činjenica je da je samo istražnim radnjem i bušotinama reka Jadar i Korenita su zaražene, odnosno ugrožene i zaprljane borom, arsenom, mislim čak i olovom u koncentracijama koje su nekoliko desetina puta jače od dozvoljenih. Sada se s druge strane govori da čak i ta povećana koncentracija koju ne negiraju i dalje nešto manja od one koja je dozvoljena. Mislim, to je jedno otvoreno laganje u kameru
i siguran sam da će proći onako kako treba da prođe, uz podsmeh naučne zajednice, ali je loše što nama kao zemlji i odnosima i čak i u tom naučnom svetu govori loše. Kada je ekologija u pitanju, negde krenulo odavde iz Pirota, od branima reke Stare planine, eto, to se proširilo i kroz vaš pokret, kada kažem neće biti politike, možda ne otkrijemo imena, ali najavljujete neke ljude koji zaista iz stručnog ugla koji će govoriti o ovoj temi. Naravno, ne bih da uopšte govorimo o tome ko će govoriti. Mi znamo i imamo plan, ali jedan od delova tog plana je da ne govorimo o tome ko će govoriti. Biće sa naučno-tehnološkog stanovišta obrađen problem, i to od ljudi koji su u struci, koji su doktorirali, magistrirali problematiku o kojoj govore. Biće sa strane ljudi koji su živeli u rudarskom okruženju i bave se poljoprivrednom zanatstvom, biće od strane mladih naučnika koji su i roditelji, pa su kao roditelji zabrinuti, biće i ekoloških aktivista, a nadamo se da će možda doći neki gosti iz krajeva koji su direktno ugroženi, da čuju i da vide te ljude, jer ništa nije, ne budi tu verodostojnost kao prilika da nekoga čujete, vidite i osetite da li je to neki perfidni lažljivac ili je neko ko je stvarno uplašen i zabrinut za svoju budućnost, a posredno i za budućnost čitave zemlje. Prošlog petka ste poslali još jednu poruku da niste protiv rudarenja, protiv, to kažem, tehnološkog razvoja, ali da se neke stvari moraju razdvojiti. Ovo je protest protiv rudarenja, rekli ste precizno, litijuma i bora. Tako je, protiv rudarenja litijuma i bora, dok ne bude postojala bezbedna tehnologija da se taj litijum i bor izvade bez velike štete po okolinu. Kako da budemo protiv rudarenja kad smo tu na 50 km imali kraj koji je procvetao od rudnika? Govorimo o Rakiti. Bilo je i tamo ekoloških posljedica, ima i tamo jalovišta. Pomrlo je dosta ljudi od silikoze, ali je čitav taj kraj uz Jermu i napredovo, uz neke mere zaštite možda je moglo da bude i bolje. Znači, imamo primere rudarstva koji su, zavisno od materijala koji se vadi, i bezbedni i poželjni, i na kraju krajeva i naš mikrofon je sačinjen od metala, plastike i minerala i metala koji su vezani za rudarstvo. I mobilni telefoni. Naravno, obojica imamo litijumske baterije i tako, ali to sad ne treba da nas taj tehnološki razvoj i to što mi uživamo u nekim blagodetima spreči da mislimo o tome da preterani razvoj ne treba da nas uništi. Znači, u svemu treba postoje granice, zato su tu institucije. Ne novinari i aktivisti, ne skupovi i političari, već institucije. A mi smo vezu s institucijama izgubili. Da li zato što smo dobili neke paralelne institucije koje čine neko surogat obrazovanje, ili što smo jednostavno zapali u taj neki ćorsokak Evrope, ne znam, ali ovo nije naš posao. Mi sad popunjavamo taj vakum koji treba da nas dovede, odnosno njegovo popunjavanje da dovede do toga da institucije krenu da rade svoj posao. Tamo ima školovanih ljudi, tamo ima pametnih, visprenih ljudi koji mogu sve to da s tim da se izbore, kada ne bi bilo političkih pritisaka koji ih jednostavno vode samo ka reci ekonomije i ka eksploataciji. Protest je sutra na trgu, poštovani gledalci, s one strane na trgu Pirotskih oslobodilaca. Rekli ste otprilike oko sat vremena neće biti protestnih šetnji, jednostavno je taj skup za sebe. U tom momentu u Pirotu se održavaju i drugi skupovi, između ostalog i humanitarni skupovi. Mi ćemo i naš skup iskoristiti da te neke humanitarne note pošaljemo pred većim brojem ljudi. Neće trajati suviše, neće biti protestni šetnji, ne želimo da zamaramo niti organe reda, niti svoje sugrađane koji imaju i druge potrebe i druge misli, ne samo ekološke i, da kažem, revolucionarne. Bavit ćemo se time tamo na mestu gde je dozvoljeno i u obimu i načinu kako je to prihvatljivo za jedan civilizovan grad. I Saša, na kraju ovog razgovora samo ću vam dati priliku da, eto, pošaljete neku poruku svima koji žele da dođu ili možda razmišljaju da li treba da dođu, zašto je, eto, iz vašeg ugla važno sutra biti na ovom protestu. Budući da je to potpuno nadstranačka, nadpolitička stvar, eto, ugradili su nam taj narativ da se pravdamo nečim što uopšte, čime uopšte ne moramo da se pravdamo, pozivam apsolutno sve građane, bez obzira
kojoj verskoj, nacionalnoj ili političkoj opciji pripadaju, jer ovo nema veze sa time, niko ne želi ničiji tron i fotelju, samo želimo da upoznamo ljude sa opasnostima koje se nadvijaju nad Srbijom, a delom i nad opasnostima koje su se nadvijale nad Pirotom, više nisu preteće, ali ćemo ih pomenuti, jer moraju da se pomenu. Kada nešto jednom krene, više niko nije bezbedan, bez obzira da se nalazi blizu nacionalnog parka ili blizu granice, to je jedna pošast koja guta teritorije. To je poruka. Dođite da se informišete, a posredno i da pružite podršku onome što ćemo tamo prezentovati. Pirot se uveliko priprema za obeležavanje slave grada Velike Gospojine. U to vreme održava se i tradicionalni vašar. Pričali smo o ovoj temi pre nekoliko dana sa predstavnicima komunalca, a vašar se pre nekoliko decenije održavao početkom septembra u danima kada Pirot obeležava oslobođenje u Drugom svetskom ratu. Ono što je značajno napomenuti da se ove godine navršava 80 godina od oslobođenja. Istorijski arhiv priprema bogat program za obeležavanje ovog jubileja. Svakog 8. septembra Pirot obeležava dan oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Povodom 80 godina od oslobođenja raznovrsni programi. Već od 6. septembra u dvorištu Istorijskog arhiva fotodokumentarna izložba o Pirotu u Drugom svetskom ratu. Retrospekcija svega onoga što se u Pirotu dešavalo od martovskih demonstracija 1941. preko aprilskog rata do ulaska Nemaca, kasnije ulaska Bugara u grad, okupacije, njenih lica i naličija, pa sve do oslobođenja grada tih prvih dana septembra 1944. godine. O gradskoj istoriji u ovom periodu razgovaraće se i sa đacima u sklopu programa Pirot mojih predaka. O Pirotu u aprilskom ratu svedoči film rađen u produkciji Perun, koji će biti prikazan tokom septembra, povodom 8 decenija od oslobođenja i naučni skup, koji je zakazan za 13. septembar. Naučni skup sa 15 učesnika, pre svega tu su kolege istoričari sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, kolege iz Niša, ima iz Aleksinca, naše domaće snage, i pokušat ćemo da kroz različite perspektive posmatramo istoriju ovih krajeva, pre svega u prvoj polovini 20. veka. To radimo u saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota, koji su nosilac tog projekta, a glavni pokrovitelj je grad Pirot, dok izložbu i buduću knjigu Pirot u Drugom svjetskom ratu, drugi deo, finansiramo i realizujemo zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture. Objavljivanje drugog dela knjige Pirot u Drugom svjetskom ratu očekuje se u narednim mesecima. Od ostalih servisnih informacija izdvajamo. U Pirotu se od 22. do 25. augusta održava letnja škola nastavnika istorije organizacije Udruženja za društvenu istoriju Euroclio. Učesnici letnje škole biće nastavnici istorije svih krajeva Republike Srbije, ali i po jedan nastavnik predstavnika regionalnih udruženja iz Severne Makedonije, Crne Gore i Hrvatske. Tema će biti i primjeri dobre nastavničke prakse, razvijanje regionalne saradnje, biće predstavljeni priručnik u upotrebi filma u nastavi. Inače, partneri letnje škole su Udruženje istoričara Pirota, arhiv, muzej i turistička organizacija našeg grada. Predstoji nam nekoliko značajnih događaja narednih dana. Između ostalog, najavljivali smo i prethodnih dana jubilarni 5. festival slobodnih reka i planina u Toplom dolu. Može se reći da je on uveliko počeo, jer je danas u Toplom dolu otvorena jedna zanimljiva izložba Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Inače, svečano otvaranje ovogodišnjeg festivala je sutra. Festival, pored bogatog muzičkog programa, obeležit će i kviz Ko se oka o lokalnom govoru, Moonfest, noćni uspon na Midžoru s podršku organizacije Srbije za mlade. Tu su i programi za najmlađe kroz kviz ili igru Lov na blago, obilasci vodopada, Toplodolska olimpijada, drugi programi, najavio je u našem programu direktor festivala Srđan Cvetković. A
Poslednjih dana na naš mail stižu brojne najave događaja humanitarnih akcija različitog tipa za pomoć 16-godišnjem Ognjenu Petroviću. Juče smo upravo na tu temu pričali sa predstavnicima motokluba Rolling Wheels, koji već sutra organizuju koncert, humanitarni koncert za prikupljanje sredstava za pomoć Ognjenu Petroviću. Nastupit će pirotski muzičar i muzičar iz Niša i Jagodine. Koncert organizuje ovaj klub u saradnji sa mesnom zajednicom Nova Mala i gradom Pirotom, ali uz podršku brojnih lokalnih firmi i organizacija, a sva prikupljena sredstva biće uplaćena na namenski račun fondacije Budi human za Ognjena Petrovića. I humanitarna predstava sutra o 19.30 u Pirotskoj tvrđavi. Predstava se upravo igra u humanitarne svrhe. Reč je o kabareu Lila. Glumica Monika Romić nastupa u Pirotu, a umjesto plaćanja karte gledaoci mogu da doniraju sredstva za lečenje Ognjena. Broj mesta za gledaoce je ograničen, navodi iz Pirotskog pozorišta, tako da upravo na Blagajni pozorišta i uopšte Narodnom pozorištu možete dobiti sve neophodne informacije. A u subotu u Facebook grupa Mame Piroćanke organizuje humanitarni bazar i taj događaj smo najavljivali sa predstavnicima i tačnije administratorima grupe na dve lokacije u gradu, u centru grada kod Guševice. Bazar se održava od 10 do 14 sati. Pirotski frizeri 26. u frizersko-kozmetičkom salonu Gloria Beauty DNM u ulici Talava Tolstoj organizuju humanitarnu akciju za Ognjenovu budućnost. Kao što sam i napomenula u najavi, svi su se nekako organizovali, verovatno još brojne manifestacije narednih dana kako bi se pomoglo ovom 16-godišnjem dečaku. Lepe vesti stižu iz Atletskog saveza Srbije, koji je objavio spisak reprezentativaca i trenera koji će predstavljati našu zemlju na svetskom juniorskom prvenstvu u atletici koji se održava u Peru. Među 18 reprezentativaca je Mina Stanković iz našeg atletskog kluba, a u stručnom štabu među 6 selektora i njen trener Predrag Krstović. Oni sutra putuju na svetsko prvenstvo, disciplina 10.000 metara u brzom hodanju, u kojoj će nastupiti Mina, na programu je 30. avgusta. Rekoh, u najavi mnoge aktivnosti vezane za humanitarni rad i sportski centar nam danas prosleđuje jedno obaveštenje. Oni će tokom predstojećeg vikenda organizovati, može se reći, prikupljanje sredstava upravo za Ognjena Petrovića. Otvoreni bazeni će raditi u tom cilju. Naime, umjesto kupovine karte za bazen, posetioci treba da pošalju SMS poruku 1702 na 3030. Svaka poruka predstavlja donaciju i značajnu finansijsku podršku za lečenje ovog dečaka, kažu iz sportskog centra. Još nekoliko servisnih informacija iz oblasti sporta. Odbojkaški klub Pirot počeo pripreme za novu sezonu, a prema rečima trenera Miloša Stojanovića, ekipa iz prošle sezone je na okupu. Još nekoliko iskusnih igrača povratnika se priključilo treninzima, pa u klubu najavljuju borbu za plasman u prvu ligu. Prvu zvaničnu utakmicu odbojkaški klub imaće krajem ovog meseca u takmičenju za Kup Srbije. Prvenstvo druge lige Istok startuje sredinom oktobra, kako je naglasio Stojanović. Formirane su i ekipe pionira, predpionira, što je izuzetno važno za razvoj muške odbojke u našem gradu. I malo o fudbalu. U prostorima Fudbalskog saveza grada sinoć je žrebom određen kalendar takmičenja za okružnu fudbalsku ligu. Prvo kolo je na programu 7. septembra. U ligi će se takmičiti 10 klubova. Gradska fudbalska liga startuje 30. septembra, također sa 10 klubova. Zaokružujemo još jedno druženje u Hronici. Ostanite i dalje uz naš program. Vidimo se ponovo sutra sa novim vestima, novim gostima i novim najavama događaja.